U Marini Kaštela otvoreni su 13. Hrvatski dani male brodogradnje i turističkih atrakcija, manifestacija koja promiče domaću brodogradnju i nautički turizam. Mariola, manifestacija se unatoč pandemiji održava i ove godine. Kakav je odaziv izlagača? Pa s obzirom na još jednu neizvjesnu i tešku pandemijsku godinu, odaziv izlagača odličan. Tržištu se predstavlja 50-ak domaćih i nekoliko stranih izlagača. Cilj ove manifestacije, koja traje već 13. godinu, promocija domaćih brodograditelja i domaćih izlagača iz sektora nautike i turizma. Plovila, nautička i ribolovna oprema, turističke atrakcije. Hrvatski dani male brodogradnje već 13. godinu zaredom uspješno plove unatoč trenutačnoj krizi na svjetskom nautičkom tržištu. Kriza je naravno učinila svoje, međutim optimizma ne fali, želje za jednom novom turističkom sezonom i dalje je prisutna. Jako je važan upravo što se na ovaj način Kaštela prezentiraju kao jedna jako kvalitetna i turistička i nautička destinacija. Nautički turizam u prošloj sezoni ostvario najbolje rezultate. U tome prednjači Splitsko-dalmatinska županija s najdužim obalnim pojasom od 1200 km. Splitsko-dalmatinska županija je upravo kroz projekte zaštite i valorizacije pomorskog dobra prepoznala taj potencijal koji mi kao pomorska županija s pomorskom tradicijom imamo. Kroz ovakva događanja, dakle, promoviramo našu domaću proizvodnju koja je iznimno važna. Hrvatska država bi se trebala puno više uključiti da pomogne hrvatskim brodograditeljima, da li u subvenciji nekih materijala, da li u subvenciji sajmova, da li u subvenciji promidžbe. U idućoj godini, kažu, iz domaće proizvodnje trebalo bi izaći oko 1000 manjih plovila. Nadamo se da će doploviti i do inozemnih tržišta, jer Hrvatska kao zemlja velike pomorske tradicije trebala bi se kao takvom što više i promovirati.